I narednih 7 dana bit ćemo pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska u Srbiji promenljivo i toplo sa temperaturom 3 do 5 stepeni iznad prosečnih vrednosti za drugu dekadu septembra. Takvo vreme zadržat će se sve do 17. septembra. Prvog dana vikenda promenljivo oblačno i toplo, prepodne u Vojvodini pretežno sunčano. Kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom ponegde na jugoistoku, jugu i jugozapadu. Vetar slab i umeren jugoistočni i istočni, u Podunavlju, Pomoravlju, na jugu Banata umeren i jak uveče u slabljenju. Minimalna temperatura od 13 do 19, najviša od 26 do 31 stepen.